Samo iz jednog razloga vam govorim da se približite, jer sam čuo da je rekao Allahu poslanik sallallahu alejhi ve selleme: "Majtama'a qaumun fi baytin min buyuti Allah yatluna kitab Allah wa yatadarasunahu baynahum illa nazalat alayhim as-sakinah wa ghashiyatuhum ar-rahmah wa haffathum al-malaa'ikah wa dhakarahum Allah fi man 'indah." Neće se muslimani sakupiti u jednoj od Allahovih kuća da uče Kur'an ili se njemu podučavaju, a da Allah neće dati da na njih se spusti spokoj, smirenost, i da Allah dželle šanuhu se neće takvom skupu smilovati, i njih će meleci svojim krilima prekriti i Allah će ih spomenuti kod sebe. Tako da izdvajanje iz halki može biti opasno, kao što je također došlo, bilo bi dobro da neko nam ona vrata otvori, pa s nečim, jer ovo škripanje će nam. Da blizina u halci također ima jednu prednost, ima jednu veliku blagodat. Da onaj ko dođe i sjedne onda gdje se podučava ilum, pa makar ne došao sa nijetom da nešto nauči, bit će unutar onih kojima će se Allah smilovati. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem nam prenosi dijalog između Allaha i meleka. Pa Allah subhanahu wa ta'ala zaduži skupinu meleka koji traže skupove gdje se Allah spominje. I kada ih nađu, obavijeste gospodara, a on bolje od njih zna za njih. Kažu: "Gospodaru, našli smo ih." Kaže: "Šta rade?" Kaže: "Spominju tvoje ime." "A dobro, je li išta drugo rade?" Kaže: "Mimo toga, je li išta drugo spojilo osim to?" Kaže: "Ništa, samo to. Tebe veličaju, o tebi pričaju." Pa će Allah reći melecima: "Budite svjedoci da sam im oprostio." Znači šta? Nakon tog medžlisa, kad ustanu, nemaju više grijeha. Onda meleci kažu gospodaru svjetova: "Allahu, Allah zna bolje od njih. Ima među njima čovjek, nije od njih, došao tu da sačeka. Ima među ovim mu'minima automehančar, ovo me pukla guma, kažem ovaj samo da završi ders, kada dobro sačekat ćete ja." Nije od njih, nije došao tu s tom namjerom. Onako se zatrfio. Šta će sa njim biti? Kaže: "Budite svjedoci da sam i njemu oprostio." Blagodat halke i blizine i tu da smo.